Srbija je ušla u treću nedelju borbe protiv koronavirusa. Potvrđeno je 457 slučajeva COVID-19, od kojih je do sada umrlo sedmoro ljudi. Valjevo je, uz Beograd i Niš, među najvećim žarištima koronavirusa zbog broja zaraženih. U ovom gradu je više od 500 ljudi u izolaciji. Zdravstvene ustanove funkcionišu otežano, po posebnom režimu, jer je oko 100 zdravstvenih radnika i nemedicinskog osoblja zaraženo ili je u izolaciji. Srpska pravoslavna crkva potvrdila je da je kod episkopa Valjevskog Milutina i dvojice njegovih saradnika potvrđen koronavirus i da su oni u kliničkom centru Dragiša Mišović u Beogradu. Epidemiolog Branislav Tiodorović rekao je da se očekuje da naredne nedelje budu teške, da ćemo imati povećanje broja obolelih i da je zato važno da imamo gvozdenu disciplinu. U ovom trenutku nije potrebno da se sprovode neke najteže mere, kao što su stavljanje celih gradova u karantin, ali ako ne bude discipline, onda će i taj scenario morati da stupi na scenu. Prema rečima direktora infektivne klinike, sistem je od samog početka predvideo broj dece koje zahtevaju lečenje i za njih su obezbeđeni pedijatrijski kapaciteti kliničkog centra Dragiša Mišović. U petak u 14 sati počinje sa radom objekat na sajmu, jer dolaze avioni sa državljanima Srbije koji će morati da se testiraju, tako da će pozitivni na koronavirus biti smešteni u privremenu bolnicu. Oni koji su negativni idu kući uz obaveznu samoizolaciju, najavio je pulmolog Branislav Nestorović. Prve količine zaštitnih maski nabavljenih u Kini juče su isporučene apotekama širom Srbije. Cena je do 120 dinara po komadu, a pojedinačno ste mogli da kupite 5 maski. Skoro sve su rasprodate. Bilo je i rukavica, sredstava za dezinfekciju, alkohola. Iz Kine se očekuje dodatna isporuka od oko 3 miliona maski. Još jedan avion sa medicinskom pomoći i opremom za Srbiju sleteo je na beogradski aerodrom. Medicinska oprema, respiratori, klinički, transportni, zaštitna oprema, maske, kao i testovi za COVID-19 dopremljeni su iz Kine. Troškove prevoza snosi Evropska unija, dok je organizaciji pomogao razvojni program UNDP. Danas će se održati prva web konferencija Tu smo, koja je namenjena pacijentima koji boluju od malignih bolesti. Traje od 10 do 17 časova. Epidemiolozi, endokrinolozi, stručnjaci za plućne bolesti, psiholozi i predstavnici udruženja pacijenata odgovaraju na pitanja pacijenata o svemu što ih zanima. Konferenciju možete da pratite preko YouTube kanala Foruma pacijenata, na njihovoj internet stranici, na Facebook stranici, kao i preko Blitz TV-a. U svetu je više od pola miliona zaraženih koronavirusom. 23.000 ljudi je umrlo, dok se više od petine zaraženih oporavilo. Sjedinjene Američke Države su prestigle Kinu sa više od 85.000 ukupno zaraženih. Posebno je dramatično u Njujorku, gde je registrovana polovina zaraženih i gde su bolnički kapaciteti iscrpljeni. U pojedinim centralnim gradskim ulicama u određeno vreme zabranjeno je kretanje motornih vozila da bi se pešacima omogućila potrebna distanca. Može da se džogira i vežba na rastojanju. Od velike depresije nije se dogodilo da toliki broj ljudi tako brzo ostane bez posla. Samo prošle nedelje 3,3 miliona ljudi prijavilo se za olakšice za nezaposlene. U Italiji nema predaha u borbi sa koronavirusom. Najteže je u Lombardiji. Predsednik pokrajine Attilio Fontana situaciju u kojoj se nalaze nazvao je noćno moro. Nakon 3 dana koliko smo se stabilizovali, juče povećanje i došli smo do 2200 novih slučajeva, rekao je Fontana, koji je i sam bio pozitivan na COVID-19. Uputio je apel za pomoć u medicinskom osoblju i materijalu, jer su, kako je rekao, u užasnoj situaciji. U Lombardiji su već lekari iz Rusije i sa Kube. Dodajmo i vest da se oporavio jedan od najstarijih pacijenata zaraženih koronavirusom, muškarac star 101 godinu iz italijanskog grada Rimini. U celoj Bosni i Hercegovini potvrđeno je 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom, 7 u Republici Srpskoj i 5 u Federaciji Bosne i Hercegovine, što je broj obolelih povećao na 189.
Hrvatska beleži blagi pad novozaraženih sa 14 novih slučajeva. Registrovan je i drugi smrtni slučaj u ovoj zemlji. Ukupno je zaraženo 495 osoba, dok su 22 otpušteni iz bolnice kao zdrave, saopštio štab civilne zaštite. U kliničkom centru Crne Gore leči se 15 pacijenata, kod kojih je potvrđeno prisustvo COVID-19. Jedan je životno ugrožen i priključen je na respirator. Kina je spremna da sarađuje sa drugim državama na razvoju vakcine protiv koronavirusa i proizvodnji medicinske opreme, izjavio je kineski predsjednik Xi Jinping tokom hitnog sastanka G20 održanog posredstvom videokonferencije. Spremno su izrazili i ostali lideri 20 najrazvijenijih zemalja sveta.